Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi al-Malik al-Jabbar al-Wahid al-Qahhar wa ashhadu an la ilaha illa Allah Rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma al-Aziz al-Ghaffar wa ashhadu anna Muhammadan Mustafa al-Mukhtar salamullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi al-Akhyar wa sallama tasliman katheeran amma ba'd. Qala Allah subhanahu ya ibadallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الكلام كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار ثم أما بعد. Mi ćemo danas, cijena braćo i sestre, govoriti o jednoj jako bitnoj temi. Hudba je, znači, orientalnog karaktera. Ovu hudbu ko razumije dobro i ko je bude dobro razumio i ko je bude u životu u praksu sproveo, ono će živjet će dostojanstvenim životom. Odnosno, ova hudba ujedno se i zove dostojanstvo. Šta znači dostojanstvo? Moramo krenuti od samoga čovjeka i prirode njegovog stvaranja. Allah Đelešan nam govori u Kur'anu kako je nastalo čovječanstvo. Nije po Darwinovoj teoriji evolucije, već Allah Đelešanu, pa ćemo preko ovoga inšala htjela vidjeti koliko čovjek ima, ko treba, ko sve ima dostojanstva. Prvo, Allah Đelešanu je čovjeka stvorio svojom rukom. To je broj jedan. Znači, Allah Đelešanu kaže u Kur'anu da je čovjeka stvorio svojom rukom. To je dokaz odlike čovjeka nad ostalim stvorenjima. Drugo, Allah je o sebe udahuo ruh u čovjeka. To je drugi razlog da čovjek o sebe ima dostojanstvo. I da ga je Allah Đelešanu odlikovao da bude dostojanstven, a da ne bude rob. Treća stvar, naredio je najboljim stvorenjima, da učini seždu tom istom čovjeku kojeg Allah Đelešanu stvorio. I učinili mu su mu sezu ila iblise. Kako Allah Đelešanu kaže, izkale rabuke li melaike ti sčudu li ademe fe seđedu ila iblis. Eba le stekvere, vokana min al kafiri. I tada šeitan, iblis, lane tula ili, zbog čovjeka, a prije čovjeka stvoren iblis, on je bio džina, kana min je džini, kaže Allah Đelešanu sunike. Allah Đelešanu proklinje iblisa, a meleke uzdiže zbog sežde Ademu, alej salamu. Ali ovo je dokaz kolika je vrijednost čovjeka i da li čovjek o sebe treba da ima pozitivno dostojanstvo. Ne dostojanstvo kao što ćemo objasniti, negativno koje mnogi imaju. Međutim, primjer dostojanstva, braćo, jeste Allah Azza ve Džel. Allah Azza ve Džel, njegovo jedno od imena El Aziz, onaj koji je silni, koji je dostojanstveni. Allah Đelešanu kome dadne dostojanstvo, on ima dostojanstvo. Niko drugi ne daje dostojanstvo do Allaha Azza ve Džel. A ljudi da bi dobili dostojanstvo od Allaha Azza ve Džel, moraju njemu, Allahu Azza ve Džel, padati na seždu. I zbog tog dostojanstva koje Allah Đelešanu traži od ljudi da ko sebe imaju, Allah Đelešanu i odlikuje ko sebe i uvodi zbog tog pozitivnog dostojanstva u džennet. Primjera. Allah Đelešanu kaže da istinsko dostojanstvo, mi nećemo govoriti o lažnim dostojanstvima, sili dunjalučko ili neko ko samo emituje ili prometuje svoje dostojanstvo, već dostojanstvo istinsko koje Allah Đelešanu dao, kome je dao? Allah Đelešanu kada govori u svojim munafiku, govori da munafici misle i traže od kjafira dostojanstvo i misle da je kod kjafira dostojanstvo. Allah Đelešanu kaže: "Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakin al-munafiqina la ya'lamun." Kaže, doista ponos, dostojanstvo pripada Allahu Đelešanu prvenstveno i onda se sliva od Allaha Đelešanu na njegove robove. Pa kaže ulema, kaže ljudi,
ne mogu biti dostojni bez Allahova dostojanstva i ako im obasja Allahovo dostojanstvo, kaže, treba da im obasja Allahovo dostojanstvo kao što sunce ne može, odnosno zemlja ne može bez sunca. Kao što sunce obasja i zemlju, tako čovjek treba tražiti od Allaha azza ve džel da ga on obaspe svojim dostojanstvom. Pa ovdje Allah Đelešanu kaže da je prvo dostojanstvo kod njega. Pa ga on daje kome hoće. Walillahi lizetu. Allah je jedini i dostojan. On dostojanstvo svoje daje kome on hoće. Daje ga poslanicima i daje ga mu'minima. Mu'minima koliko bio na izgled ponižen, on je zbog svoje vjere je dostojanstven. Ovo muslimani nemaju kod sebe. Allah Đelešanu to govori u suri Nuh. Kaže, vama juhinillahi famalahu mi mukrin. Koga Allah Đelešanu učini, znači, dostojanstvenim, kome on dane čast i koga on, Allah Đelešanu odlikuje, ne odlikuje, nećeš ga ti poštovan učini. Koga Allah ponizi, ovo majtu kaže, koga Allah ponizi, ne može ga niko dostojanstvenim učiniti. Ma koliko se on, kako se on zvao, ma koliki on bio, ma kakve on vojske imao, kakvu tehnologiju imao, koliko vladao zemljom, kao što sto Napoleon Bonaparte i slični uradili, ipak će i Allah Đelešanu kazniti džehennemu. Ipak oni nisu zadovoljili kriterije Allaha azza ve džel. Allah Đelešanu govori muslimanima u suri Hač, u zadnjem ajetu, da su oni dostojanstveni i da trebaju biti dostojanstveni zbog Islama, zbog samoga Islama kojeg mi je Allah Đelešanu dao. Jer su oni uzdignuti iznad ostali ljudi uputom Allaha azza ve džel. Kaže Allah Đelešanu, وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ هُوَ اشْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجْ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَاكُمْ مُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ. Kaže, borite se na Allahovom putu džahide, ulažite trud za Allahovu vjeru, dijelite za Allahovu vjeru, radite za Allahovu vjeru, borite se životom za Allahovu vjeru. Kaže Allah Đelešanu, vas je uvešte baku, on vas je uzdigo, on vas je odabro, on vas je učinio dostojanstvenim. Kaže i nazvu vas je muslimanima, još nekada davno. Kaže ulema, što Allah Đelešanu kaže da je nazvu nas muslimanima nekada davno? Musliman se ime proteže od Adama alejhi salama do dan danas. Kogod je Allahu preda, prihvatio vjeru i pokorava se Allahu azza ve džel, on ima epitet musliman, a musliman je došao od riječi istislam, od potpune predanosti Allahu. Od te je korijena riječi i sela, mir i spas. Međutim, Allah Đelešanu nam govori da Allah Đelešanu je jedini ko sebe ima ize, ponos i dostojanstvo. I kome ga on daje, on to i posjeduje. Allah Đelešanu nam govori o snazi koju ne mogu ljudi kod sebe postojati. Onaj sadržavati. Znači, ne mogu biti ponosni i ne mogu biti stvoritelji, ne mogu biti, znači, ima oni ko sebe sami dostojanstvo. Allah Đelešanu kaže, Wallahu galibun ala emrihi. Kaže, Allah Đelešanu upravlja i radi šta on hoće. Wallahu galibun ala emrihi. Pa kaže Allah azza ve džel, Walakine ekfere nasi la ya'lemun. Znači, većina ljudi, kaže, to neće da zna. Većina ljudi neće da prizna Allahu azza ve džel dostojanstvo, pa da upadnu na sežu i to je fakat dokaz. 6 milijardi ljudi je na svijetu. Ne padamo na seždu, Allah najbolje zna da mu pada milijun. 5 puta na dan. To ti je dokaz da ovaj velakine ekfer nas la ya'lemun. Većina ljudi neće, znači, da vjeruje, neće da to zna, neće da spozna Allaha azza ve džel, neće da pozna njegovu silu. Allah, što Allah Đelešanu kaže, on radi šta hoće. Znači, to sam može onaj koji stvarno posjeduje ko sebe snagu i dostojanstvo. Da li je ova riječ El Aziz u Kur'anu se 90 puta spominje? 47 puta se spominje sa El Rahman, sa El Rahman. Znači, 47 puta, a 14 puta se spominje sa El Hakim. E sada, zašto Allah Đelešanu sa 4 imena uvijek spominje ovo? Pa Allah Đelešanu kaže, وَلَا يَنْسُرَنُ اللَّهُ مَنْ يَنْسُرُهُ. Kaže, Allah će pomoći one koji pomažu njegovu vjeru. Kaže, إِنَ اللَّهَ الْقَوِيُّ الْقَوِيُّ الْعَزِيزُ. Kaže, doista je Allah snažan i ponosan. Allah azza ve džel je el-kaviju, moćan. Znači, i ponosan, Allah azza ve džel. Ovom Kur'an Allah azza ve džel kaže da će on pomoći ko pomaže njegovu vjeru. I da će pobijeti onaj ko pomaže njegovu vjeru. Zašto Allah Đelešanu ovdje El Aziz spominje na kraju El Kavi da je on jaki i
sposoban da pomogne, a ne kao ostali koji nemaju i ne posjeduju kod sebe snagu. Allah dželešanu kada govori u suri Jasin, kaže: "Varsalna ilayhim uthnayni fakazzabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun." Kaže, poslali smo, govori se o Antakiji, poslali smo dvojicu poslanika, prije Isa alejhi selam, poslali smo dvojicu poslanika, pa im oni nisu povjerovali. Pa onda Allah dželešanu spomni isti korijen riječi, azzazna, fa'azzazna, od riječi Isa, ponos. Kaže, pa smo mi pomogli trećim, potpomogli trećim, što je dokaz da Allah dželešanu pomaže koga on hoće. I dolazi u korijen ove riječi da Allah pomaže mu'mine, prvenstvo poslanike i mu'mine. Pa su oni opet se trojicu ulažu, ovu trojicu ulažu utjerali. Međutim, Allah dželešanu kaže: "Vakli bene eneve rusuli." Ja i moji poslanici ćemo sigurno pobijediti, kaže Allah azzavžel. Inna Allahe el kavijul aziz. Opet kaže, Allah dželešanu je snažan i silan. Allah dželešanu je snažan i silan. Allah dželešanu to može. Međutim, zašto Allah dželešanu spominje sa riječi el hakim, ar rahim, el alim? Zašto Allah dželešanu spominje uvijek ovo svoje aziz ime? Pa se vraćam, mudrost je u tome. Mnogi ljudi imaju dunjalički izze, ali nisu milostivi. Dobiju neku snagu, imaju novca ili vojske, ili on je snažan telom pojedinac i onda počne zulum činiti drugima. Nema milosti prema drugima. Allahova snaga i ponos ide uz milost. Ne čini zulum nikog sa svojom ponosom i snagom, već dobro čini ljudima. Dalje, što El Hakim? Mnogi ljudi imaju snagu na dunjalku, ali nisu mudri sa njom. Pa onda počnu fesar čini na zemlji. Mudrost je jako u snagu bitna. Kad imaš džemat, onda moraš u njega poslati mudre ljude koji će znati protkati taj džemat kroz davu i znati promovirati snagu. Što je znanje El Alim uz Allaha azzavadžu, uz njegovo ime El Aziz? Zato što Allah dželešanu održaje sve braćo i njegova snaga se promituje kroz, znači, kroz mudrost i kroz znanje. Kroz mudrost i kroz znanje. I zato Allah dželešanu u sebi uz ova dva imena, znači, uz svoje ime Aziz spominje i ova tri, četiri imena. Dalje, Allahova dželešanu snaga se najviše braćo i sestre ugleda u stvaranju ono što ljudi nisu kadri. Pa Allah dželešanu kad spominje svoju snagu, onda spominje kako je Allah dželešanu stvorio crva, već spominje kako je stvorio nebesa i zemlju. I ne samo kako je stvorio, tu su ljudi nemoćni, ostaju nemoćni. To je znak da ljudi nemaju ko sebe snage i ponosa, već i Allah dželešanu daje, već Allah tu održaje. Poslušajte šta Allah dželešanu govori u kontekstu tih riječi. Kaže Allah azza ve džel: "Inna Allaha yumsiku samawati wal ard an tazula." Allah dželešanu održaje nebesa i zemlju da ne propadnu. Vidite, braćo, galaksije u kosmosu. Kaže da više ima zvijezda na nebesima, neki učenjaci kažu, nego zrna u pustinji. Pijeska zrna u pustinji. Vidite sunce i zemlju. Zemlja, primjer. Kaže da zemlja, kaže, kruži. Kaže L psihodninom linijom, znači oko sunca. Zemlja kruži oko sunca. Zašto je sunce ne privuče sebi? Ili da udali sunce od sebe, propala bi u svemir. A da približi sebi izgorlo. Već zemlja kruži oko sunca i ta gravitacija i kruženje to pomaže da sunce ne privuče je sebe. A isto tako, neke galaksije prevlače sunce, ali pošto i sunce kruži, jer Allah dželešanu kaže da sve kruži u kosmosu, ne daju privlačiti jedni drugima, znači ne jedu jedni drugi, ne privlače jedni drugi. Allah dželešanu kaže, pazi sada, kaže, a kada bi, kaže Allah azza ve džel, kaže, a kada bi zaleta in emsekuhuma min ehad min badi. Kada kad bi til nebesa i zemlja propast, ko bi, kažu, osim Allaha zaustavio da propadne? Gdje su sile? Gdje je ponos? Gdje je snaga? Allah dželešanu će reći, koja je sila uzmjesto Allaha bi održala nebesa koja su bez stubova? Koja bi održala zemlju koja stoji da ne propali? A poznato je na sudnjemu danu da će tu sve propasti. Kada prenosi se da je Musa alejhi selam pitao Allaha azza ve džel: "Gospodaru, vi znate ajet kursiju. Allah dželešanu kaže da ga ne obuzima sinetu velaneo, ni tremeš ni san.
Pa kaže Musa, alej salam, gospodaru, kako ti ne spavaš? Kako te ono uzima dremeš da san? Pa kaže Musa, uzmi dvije boce i drži ih po svu noć. Pa kaže, uzme Musa dvije boce i držu i obrvo ga san i kaže, boce su pale i razbile se. Kada vidiš Musa, kaže, da mene uzima dremeš san, da imam ja tu slabost, ko bi održavao nebesa i zemlju? Allah Đelešanu ne obuzima ga, ne dremeš san. I to je dokaz da je Allah Đelešanu apsolut. Da je njegova snaga apsolutna da to robovi, ne mogu poznati. Pa, snaga Allahova i ono što smo rekli, azezna iz riječi pomaganje, ima mnogo primjera u tome. Allah Đelešanu kaže za bitku na Bedru. Kaže, kaže, kada si ti zatražio pomoć od Allaha azzeveđel, mi smo ti se odazvali. Allah Đelešanu prometuje svoju silu, svoju snagu, svoju moć kroz pomaganje robuma. Pa je rekao šta u drugom ajetu? Da će poslati 5000 meleka. Primjer drugi. Bitka na Ahzabu, na Hendaku. 20.000 ljudi protiv 4.000 ljudi. Neki kaže da je bilo 1400 čena. Pa ste 20.000, 10.000 beduina i 10.000 mušika došlo iz Mekke da napadnu poslanika u Medini. Allah Đelešanu je poslao walillahi džunudu semavati u lef. Allahove vojske su nebese za ne. Poslao vjetar, samo vojsku vjetra, koji im je sve šatere isprevrtao i kotlove i otkinule se deve i sve natjerao nazad. Allah azze ve džel to propisuje, tu bitku propisuje sebi. I bitku na Bedru kaže da je svaka bitka od Allaha azze ve džel. Što je rekao Allah Đelešanu, ulema nasredla min indillah, nema pobjede osim od Allaha azze ve džel. Što se stvarna moć i snaga vraća uvijek na Allaha. I mu'mini uvijek trebaju šta god znači rade i šta god hoće da urade, da kažu inšala i da kažu vela havla vela kuvvete ila vela. Nema snage i moći osim u Allaha azza ve džel. Dalje vraćamo moja, rekli smo da je bitka na Hendeku isto bitka u kojoj možemo puno pouka izvući. Dalje, poslanik bježi iz Mekije. Kada Allah Đelešanu hoće pomoći roba i kada hoće da uzdigne roba i da mu dadne ize. Mušici su i mogli naći po nekoj razmišljanju. 100 deva je Sufjan rekao da će dati jebu džehl koji nađe. Allah dao da se sakriju pećinu sebi. Allah dao ptici da, golubici da snese jaja. Da pauk, ženski pauk sa pletem mrežu. Da jednostavno kaže Ebu Bekr, Boži poslanik, sad mu vidit će na mnoge. Ali Allah Đelešanu, šta je rekao Ebu Bekru? Šta veliš Ebu Bekru sa dvojicom sa kojim je Allah treći? Illa tahzan inna Allahe ma'ana. Nemoj tugovat. Allah Đelešanu je s nama. Dalje, braćo i sestre. Allah Đelešanu govori ljudima koji nemaju posade, znači iza ponosa, dostojanstva. Allah Đelešanu im prijeti džehennem. Pasta. Primjer ljudi koji nisu tili učini hidžu iz Mekke u Medinu. Poslušajte kako Allah Đelešanu im kaže šta je razlog njihovog poniženja. Allah ne dopušta da iskreni robovi budu poniženi. Ne smiju sebi dopustiti da budu poniženi. Moraju biti ponositi. Pa Allah Đelešanu kaže وَاِبَادُ رَحْمَانِ يَمْشُنَ عَلَىٰ هَوْنَا. Robovi milosti uhodaju po zemlji ponosno. Smireno, ali ovo hevna je smireno sa ponosom. Ne oholi se, ali su ponosni. Kaže Allah Đelešanu inel ledine telafunel melaiketu. Kaže zalimi enfusim. Kaže i kad je Allah Đelešanu poslao meleke da uzmu dušu onima koji su ogriješili o sebe. Govori se o ljudima koji su natjerali mušice da izađu iz bitke u bitku na Bedr iz Mekke, a bili su muslimani. A nisu tijeli učinjih iđu. Pa kaže Allah Đelešanu kad su i meleci oduzimali dušu kalu fime kuntum. Šta je s vama bilo? Pita i meleci, šta je s vama bilo pa ste poginuli na strani kjafira? Pa kaže, kalu kuna mustan afinina fil arde. Kaže, bili smo potlačeni na zemlji. Allah ne dopušta da čovjek bude ponižan, da bude potlačen. Ne smije to sve mu'min dozvoliti. Pazi, Allah Đelešanu govori, silu su upotrebili mušiti da ih potlačeni. A šta mislite za muslimane koji hoće da budu potlačeni? Koji teže kjafirima da budu pod njihovom čizmom? Da budu potlačeni. To je od Austro-Ugarske pa navamo se dešaje sa muslimanima. Pa kaže Allah azza ve džel njima, odgovara Allah azza ve džel, kalu, elem tekun ardullahi vasija.
A zar Allahova zemlja nije bila prostrana? Što je tako bilo žal napustiti zidove, kuću i puteve? Zašto je to bilo? Zar nije priča vjera da to napustite zbog Allaha azza ve džel? Da budete ponosni, da odete u Medinu, da živite u šerijatskoj državi ponosno. Pa kaže, a zar kaže Allahova zemlja nije bila prostrana? Kada fetuhađu fiha, feulajke me'vahum u džehennem u esajat mesir. Kaže, što niste učinili hidžu u Medinu, pa bili ponositi. Što ste bili potlačeni? Vi ste izabrali da budete potlačeni. Što niste učinili hidžu i bili ponositi. Kaže, feulajke me'vahum džehennem. Njima je pripremljen džehennem u esajet nasira, a grozno je ono boravište. Ovaj ajet ima puno pouka i poruka u sebi. Da muslima nikad ne smije dozvoliti da bude ponižen. To ne smije se dozvoliti. Mora da bude ponosan. Pa kad bi najvećim žaru kufra bio, kao što je poslanik bio u Meki, a svoj se ponos ne dao. Vi znate šta je se dešavalo sa poslanikom u Meki? Poslanik je 3 godine bio u izolaciji, u zatvoru. Čitavo pleme njegove je bilo u izolaciji. Djele su, kaže, kože koje bi mušice bacili, smijavajuća bacili. On će jesti kožu, ali neće islama ostaviti. Znači, muslima neće vjeri ostaviti, ješće kožu. Ješće strvinu ako treba, ali islam ne smije ostaviti. Jer u islamu je ponos. Allah Dželešanu je dao mu'minima uputio i na islam u kojem je ponos. Zato kaže da mu'mina pripada ponos. Dalje Allah Dželešanu kaže da vjernik ne smije tražiti od drugih ponos do od Allaha azza ve džalla. Ako bude od drugih tražio ponos, Allah će ga Dželešanu poništiti. Kaže Allah Dželešanu, men kane yuridul izzata fa innal izzata lillahi džamita. Kaže, ako bude tražio ponos, u Allaha je sav ponos. Znači, nije ga nimalo ostavio ljudima. U Allaha je sav ponos, džemijan. Čita ponos je u Allaha. Traži, hoće reći u ovom ajetu. Tražite od Allaha ponos. Čime? Sa vjerom i uputom. Tražite uputu i bit ćete ponosni. Dalje Allah Dželešanu kaže, kritikuje munafike što su tražili od kafira ponos i slavu. Jer su mislili da je uz pobjedu i ponos. A vidite, braćo, niko nema ponosni od Allaha azrađenu. Najveći vojskovođe, Napoleon, koji je bio jedan od najvećih kršćanskih vojskovođa, 10 bitaka bi dobio, ali 11 bi morao izgubiti. Ako jednom izgubi, on je znak da nije apsolutna snaga, apsolutni ponos. Allah azza ve džel nikad ne gubi. Kaže, vakli bene ne verusuli, ja i moji poslanici ćemo sigurno pobijediti. Inna veli ukehullahu resulahu. Fa inna hizbelahu mul galibun, kaže Allah šanom suri Majde. Kaže, Allahova će stranka sigurno pobijeti. U lajke hizbulah, ela inna hizbelahu mul flun. Oni su Allahova stranka sigurno pobeđuje. Pa kaže Allah šano za monapike, objavljuje poslaniku i vjernicima, kaže, jete guna inda humul izad. Kaže, oni traže od munafika ponos, od kafira ponos, munafice, suri Enisa. Kaže, traže od munafika ponos. Kaže, a sav ponos, kaže, pripada, kada fe inam izzate lillahi džamija, opet isti kraj, a sav ponos pripada Allahu azza ve džel. Znači, ako ga tražite, tražite ga od Allaha azza ve džel. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulam. Dalje, braćo, imamo primjer u Beni Israili Musa. Čitava priča o faraonu i Musau i Beni Israilu se svodi čupanje i vađenje i odvođenje naroda koji je tad bio vjernički Beni Israil iz Egipta. Od faraona koji je mučio. Kako je mučio? Kaže Allah Dželešanu, kaže, klao me mušku djecu, estahin sajom, a žensku životu ostane. Jutebe hune ebnajom, estahin sajom. Klao me mušku djecu, a žensku životu ostane. Možete zamisliti koji je to bilo mučenje. I Allah Dželešanu šalje Musa i Haruna cijelo vrijeme da izvade iz poniženja u ponos. Ali narod koji je izgubio ponos, ne možeš ti taj narod lako voditi. Muslimani su u čitavom svijetu izgubili ponos. I ne možeš lako taj narod povesti. Taj narod je licemiran. Varalački narod. Vidite Karuna. Karun se spominje zajedno sa faraonom. A Karun je bio iz Beni Israila. Vidite onoga čovjeka. Ali on je njega je faraon kupio. Tako i muslimane kupuju. Dalje, vidite onoga čovjeka koji je ubio kopta, pa mu Musa pomogao, odnosno koji se pobio sa koptom, pa je Musa pomogao i ubije kopta. Drugi put isto dolazi i nalazi ga kako on samo traži problema, pa Musa neće pomoći, kada je doista ti čovjek grešni.
Ti čovjek koji kao ko zapovjeda. Ka, i onda mu ovaj, pazi koliko su potvarni ti ljubili. Kada šta je Musa ili ti kada hoćeš biti onaj koji je, kada džebar, koji se oholi na zemlji, hoćeš biti onaj koji je skrušen Allahu azzavedžel. Prigovara mu taj isti čovjek kojem je jučer pomogu. Isti taj Beni Israil. Nije vjeruo Allaha azzavedžel. Pa kad su došli do mora kažu, kaže, nahnu mutrekun, mi smo kore gotovi, završeno je s nama. Pa kaže Musa, kella inna me je rabi se jehdin, nikada moj gospoda neće ostati. Pa Allah kaže Musa, udaraj po moru i put se pravi suza izgleda. Dalje, čim su prešli pri komora, Musa ošao na tur, dobivati objavu i na Sinaj, ovi su oba počeli samori i napravio tele i počeli da tele obožavaju. Narod koji je imao ko sebe kompleks niže vrijednosti i nije bio ponosit narod, kada je trebao da uđe u Palestinu, u Kuc, Allah Dželešanu kaže, idite samo ušte, on će pobjeći sigurno. Allah im garantuje. Pa šta su rekli Musu? Idem ente va rapo kefe katla ina hauna kajlu. Idite ti i svoj gospodar se borta, mi ćemo ovdje sjediti. Znači, to je narod koji nema kod sebe ponosa. Je li to isti ovaj narod muslimanski danas? Hajde da povedite neko. Sve dok ide, dok će dobro, on je s tobom. Čim neko drugi prevladava sa snagom i novcem, on je sa njim. To je narod koji nema svoje ja, koji nema svog ponosa. Geslo i moto ove hudbe jeste to, da moramo uvijek imati svoje ja. Pogledajte sada, mi imamo, ne trebamo trebati od Kjavafira primjer i od Munafika. Mi imamo punu historiju ljudi koji su imali kod sebe dostojanstvo. Kaže Abdullah ibn Mesud, kada je Omer prihvatio islam, postali smo dostojanstveni. Kada je Omer prihvatio islam, postali smo dostojanstveni. Vidite Ebu Bekra. Mušici, odnosno otpadnici, neće više dava zakijata. Omer ga nagovara, kaže, pa kako ćeš se boriti protiv ljudi koji su rekli, la, šta je rekao Ebu Bekra? Tako mi Allaha, pogledajte dostojanstva. Dok ne budu davali uže koji su davali poslaniku, ja se borim protiv njih. Zar, kaže, zekijat ne potpada pod usule islama. Borit ću se protiv njih dok uže ne budu davali. Pogledajte Esme, ženi, dostojanstva. Esma kao mlada žena od 22 godine nije htjela reći gdje je Ebu Bekri poslanika. Ona je nosila hranu 4 dana. Ebu Džehl je ošamario, menđuha je ispala iz uha. Poslije jedno dostojanstvo nikada nije opalo kao danas što kod nas opada pa ostavljamo istinu. Kada je njezin sin Zubejr zaratio protiv Muavije, odnosno protiv Muavinog sina i Hadžađe ga napadu, Meku napadu, Harem napadu, oskrnjavio Kjabu i ubio Zubejra. I dolazi mu mater Esmi, svastiki poslanika, čerke Ebu Bekra. Kaže, jesi vidjela šta sam uradio od tvog sina? Kaže, vidjela sam šta si uradio. A on njega u nakazu razapeo ga. Kaže, ti si to njemu uradio na ovom dunjaluku. A Allah, on će tebi, kaže, na sudnjem danu. Allah će mu da ti vrati na sudnjem danu. Kada njezin sin došao i rekao, mama, nije me strava što će me ubiti, već mogu me rezat, sjeć, nakazit me, kako mi kažemo, kasapit. Pa kaže, sine, mrtvoj ovci ne škodi više deranje kože. Vidite ponosa ko ženi. Mrtvoj ovci više ne škodi deranje kože. Pogledajte dva muaza. Sada ibn Muaza i Ubade ibn Sada. Kaže da je poslanik kada su napali u bitki na Azabu, rekao njima, šta mislite da danjemo židovima izdao sam, da im danjemo ja dio plodova u Medin, da ostanu sa nama, da nam čuvaju leđa. Kada je, vallahi, mi nismo Božji poslanici u džahilijetu njima nikad dali tu. A sada im dajemo, kad smo prihvatili islam, nećemo, borimo se do zadnje. Ovo je ponos. Ovo je narod koji ko sebi ima dostojanstvo. Kaže da je Abdusela imne Al-Iz. Kada je Abdul-Iz. Kada je došao u Egipat Fatimijskom namjesniku, a on zlostavljao Ehlek Sunetlije, pa stao pred njega pa kaže, vladaru, boj se Allaha u pogledu svojih podanika šta radiš od ljudi. Kaže, i dadnim njihova prava, kada hoću daću prava. Kaže mu, čerka, babo, kako si tu smio reći? Osjeća glave svima. Kada sjetio sam se Allahova dostojanstva, pa sam vidio kak sam ja malehan, kak sam ja nebitan na osnovu Allahova dostojanstva. I to sam rekao. Pogledajte Ebu Bekra, El Andalusija, kada su ga Fatimije šije, koji su vladali Egiptom 200 godina, došli da mu zapriti da ne drži predavanja Ehl Sunneska.
Pa kaže, ako ne prestaneš, zabranit ćemo ti u svakoj džami da držiš predavanje. Pa vallahi, vi to ne možete. Ja ću to držati ako je na selima, kad budem vjenčao, u prijevozima, ja ću držati predavanje. Kaže, onda ćemo te ubiti. Kaže, ubijte. Kaže, jesi ti, kaže, rekao, ako imanemo 10 strelica, 9 bi spali u Rimljana, jednog u Fatimije. Kaže, nije to tako, nisam to tako. Kako si kaže, rekao? Rekao sam da bi 9 u vas spali, a jednu u Rimljana. Kaže, gulte ga. I doveli su Židova. Pazi, doveli Židova šije da guli ovoga šeha. Kaže, i gulili su ga. I sipali mu su, a iz njegovi usta je se, kada sam čuo učenje Korana, Židov kad je došao do srca gulio, nije mogu više izdržati, udari mu nož u srce. Omer, radijallahu anhu, došao u Palestinu. Tu bivaju kršćani i Židovi. I vidio jednog momka, tabeina koji hoda, ko bijagi, on isto sa sufije, skrušeno. A skrušeno se u srcu, kaže poslanis. Pa kaže, Omer, jesi ti bolestan? Kaže, nisam. A jesi gladan? Kaže, nisam ni gladan. Hodimo. Pa je uzeo bić, udare ga biće. Kaže, zar u moru kršćana i Židova ti se ponašaš tako? Digni glavu, kaže. Ispaci prsa! Je li Omer radi ono bio ohol? Nije, vallaj. Već Omer radi Allah, ono htio da musliman bude ponosan. Allah Dželešanu kaže da menjat će ljude ako ne budu imali kod sebe ponosa. Neće ti ljudi postaje na zemlji. Kaže Allah što ja i hledina amnu mir trdem kvandini pa se u fjeri bilo johibbuhu johibbunem. Kaže, o vjernici, ako neko svoje vjere otpane, Allah će dovesti druge ljude, koji će voliti Allah, Allah njih voli. Znači, ljubav prema Allahu je izvor snage za dostojanstvo. Pa kaže, izetil ali kafirina, u afdilat ali muna izetil ali kafirina. Kaže, oni će biti samilosni među muminima, u nas je obratno. Među muminima samilosni, a strogi prema nevjernicima. A iza, imat će ponos, ovdje prvi se strogi, imat će ponos prema nevjernicima. Mi smo na istini. Oni su na zabludi, braću. Oni su na zavu, mi smo na istini. Moramo biti ponositi. Neke ovako stanje kako jest. Mi moramo izvor imana i srca i ljubav prema Allahu izvirati i davati mu snagu za njegov ponos. Jer mi ne smije izgledati potlačen. Ne smije biti potlačen. Ne smije biti ponižen. Mora biti ponosan. Jer pazite braćo, ko živi ponosno, a mirnik je, Allah Dželešanu će mu za Allahu pomoć dati pobjedu. Kaže da je prije pada Rima, neki filozof rimski, prije nekoliko dana pada Rima, kaže, uzeo fenjer ili svetilj koji hodao po Rimu. A dao bi, nije bilo noć, dao. Pa ga pitaju, šta to radiš ti? Kaže, tražim dostojanstva na čovjeka. Nakon 5 dana, kaže, Rim je pao. Nema dostojanstva, ja nalika nema dostojanstva. On, njemu je najvjerojatnije da on se gubi i geografski, i biološki, i svakako. Narod mora imati svoje ciljeve, mora imati, znati šta hoće u životu, mora znati šta hoće od ahireta, da ima svoje ulogu i na uzvišene cilje da bi uspio. Vidite, braća Sumeju i Jasira, oni nisu imali vakav hudbao državna, nisu koliko čuli ajta i hadisa, samo su znali za la ilaha illa. Pa su ubijeni bili u prvom dijelu Islama, znači nije bila učinja hidža na početku Islama, ubijeni bili, Bilal je znao samo reći, Allah je jedan, ehadu nehad. Pa je u meni na njega stavio vrilo kamenje, vezali ga, tukli ga. Vidite Suheba i Rumija, kome su glavu, znači i žigosali, gubila mu se pamet. Ali on je govorio vešedu ilaha illa vešedu na Muhammad Rasulullah. Ovo puno znači. Pa molim Allaha Dželešanu da nam dadne da budemo dostojni, inšala. Da nam dadne ponos, da se ponosimo što nas je Allah Dželešanu putio, što nas je odabrao da budemo muslimani. I da dadne svima muslimanima da osjeti ovu slast ponosa i da nam dadne da pobjedimo kjafire njihove spretke, da vratite njima, da pomogne muđahide na svakom mjestu koji se bori na Allahu, a riječ bude dunja, a ne da pravi smutnju. Molim Allaha Dželešanu da pomogne muslimane. Ma gdje se oni nalazili, da uputi našu porodicu, da oprosti našim očevima koji su pomogli, da uputi našu familiju koja je živa. Eka mu salam.